Nova odbornička grupa Pazovački pokret pri Skupštini opštine Stara Pazova danas je održala konferenciju za novinare, čija je tema bila formiranje nove odborničke grupe. Nova odbornička grupa formirana je 4. marta, a čine je 9 odbornika u Skupštini opštine Stara Pazova. Predsjednik odborničke grupe Goran Jović, zamjenik predsjednika Staniša Opačić. Grupi su se pridružili dr. Mišo Filip, Branislav Elegišanin, dr. Milinka Maćerak, Aleksandar Bako, dr. Željko Katić, Aleksandra Bogosavljević i Stevica Janjić. Na konferenciji medijima se obratio predsjednik nove odborničke grupe Goran Jović, koji je istakao da Pazovački pokret neće prerasti u političku stranku, već da će biti vođen interesima građana u lokalu. Navedenih 9 odbornika su 12. septembra 2012. godine podneli zahtjev da predsjednik opštinskog odbora Demokratske stranke Jovan Tišma podnose neopozivu ostavku na tu funkciju i da se zakažu vanredni izbori za predsjednika i članove opštinskog odbora Demokratske stranke Stara Pazova. Stav predsjednika pokrajinskog odbora Demokratske stranke, sada i predsjednika izvršnog odbora Demokratske stranke Dušana Elezovića, bio je da se sa zakazivanjem vanrednih izbora sačeka dok se ne završe izbori na nivou vrha stranke, koji su i okončani 25. novembra 2012. godine. I pored činjenice da je ugled stranke u opštini Stara Pazova svakim danom sve manji i da ona sa predsjednikom Jovanom Tišmom na čelu tone sve dublje, Dušan Elezović nije ni nakon obavljenih izbora u vrhu stranke pomišljao da raspiše izbore u Pazovačkom odboru Demokratske stranke. Mi smo 28. februara doneli odluku da istupimo iz Demokratske stranke i zvanično, evo, 4. marta juče formili odborničku grupu Pazovački pokret. Šta nas dalje očekuje? Doneli smo odluku o formiranju udruženja koje će se zvati u radnom naslovu Pazovački pokret i ono što ćete imati priliku narednih dana da ćete imati informaciju kada će biti osnivačka skupština. Planiramo da osnovimo mesne odbore u svim mestima naše opštine i da delujemo isključivo lokalno. Znači, Pazovački pokret je lokal patriotska organizacija, nećemo se baviti visokom politikom, hoćemo da uključimo sve ljude koji žele dobro našoj opštini, to sam i rekao na početku, i da delujemo u svim oblastima u kojima jedna lokalna zajednica može da se razvija, a da ne zavisi od pokrajinskih i državnih organa. Stara Pazova je multikulturalna i multikonfesionalna sredina i mora se voditi računa o međuljudskim odnosima, istakao je ovom prilikom član nove odborničke grupe dr. Mišo Filip. Pazovački pokret je napravljen tako da funkcioniše, da su vrata otvorena svima, znači svi pristupite ko imate energije za promene. Ako nemate energije, dođite s nama, bit će nam lakše da napravimo novi put u razvoju Staropazovačke opštine. O budućem načinu delovanja Pazovačkog pokreta u Skupštini opštine Stara Pazova najavljeno je da će biti reči na narednoj konferenciji za novinare.